Otkriću vam jednu tajnu. Otkriću vam ko vlada televizijom Srbije ili televizijom Beograda od Titovog perioda. Do Titovog perioda vladali su Englezi. Od tog perioda posle toga vladali su opet Englezi, a dokaza to je i da danas vladaju oni, to je engleska služba, preko BBC-a je, što predsjednik Srbije Aleksandar Vučić retko nastupa na toj televiziji. Jedino kad ih natera, on gostuje na Pinku. Pitao sam Vanju Bulića, svoga kolegu, da li je ikada nastupao na RTS. Odgovorio me za sve ove godine dva puta, to znači za nekih 40-50 godina. Dva puta je nastupao na RTS-u po nekoliko minuta. Isto je pričao sa mnom. Dejan Lučić je gostuo jedan put u 7 ujutru 3 minuta, jedan puta uveče u 11, 3 minuta. Govorio sam o zaprašivanju iz vazduha, kako nas truju. RTS moram da plaćamo, navodno da bi saznali istinu. Međutim, RTS je kancer u srpskom društvu. One proizvodi emisije koje će da obrazuju Srbe. One prikazuju istinu Srbiji. I ljudi koji tamo rade su agenti od uticaja već generacijama. Zapamtite, direktor RTS-a je obično njihov čovjek, a njihov čovjek je i čovjek koji otkupljuje minute za reklamu da bi ih prodavao. Pronađite ko je taj i tako ćete otkriti ko su engleski agenti od uticaja. Glavni urednici od perioda posle Tita su engleski ljudi, a i pre toga su bili engleski ljudi. Srbija mora da osvoji RTS. Da li će to uraditi narod bez Aleksandra Vučića ili sa Aleksandrom Vučićem, to zavisi najviše od njega. Očigledno, on ne sme da krene na bastilju, BBC-evu bastilju koju mi plaćamo svojim novcem.